Zahvaljujem predsjedniče, poštovane poslanice i poslanici, uvaženi premijeru Markoviću, poštovane članice i članovi vlade, uvažene građanke i građani. Ja sam predsjedniku vlade postavio jedno po meni suštinski važno pitanje koje se tiče ne onoga što je do sada preduzeto, o tome smo zaista u ovom parlamentu imali prilike da razgovaramo prethodnih dana, nego mi je cilj bio da razgovaramo danas o onome što dolazi. A to je taj treći paket mjera, ja ga nazivam suštinski najvažnijim paketom mjera, strateškim paketom mjera koji treba da definiše dugoročne mjere za podršku privrede. Odnosno mjere koje će značiti oporavak privrede, ali isto mjere koje će značiti i posticanje razvojne komponente crnogorske ekonomije. Sa posebnim fokusom na jačanje realnog sektora, odnosno potrebu znatno intenzivnijeg razvoja domaće proizvodnje. I zbog toga zaista mislim da je najvažnije u ovom trenutku da ujedinimo sav potencijal da bi ovaj paket mjera kreirali na adekvatan način. Što se tiče prvog i drugog paketa mjera, ja sam to u javnosti komentarisao, negdje je primjetno posljednjih dana da postoje jedna vrsta utakmice na političkoj sceni gdje pojedini politički subjekti se takmiče ko će po znacima navoda da ostvari pobjedu kod građana predlažući neke izdašne pakete. Ja kažem za većinu tih paketa da mi niko ne zamjeri treba manjak znanja, a višak nedobronamjernosti. Jer bi mi svi mogli na taj način da predlažemo određene mjere. Čini mi se da je u ovom trenutku potreban dodatni stepen ozbiljnosti svih nas. Ali bez obzira na sve to, ja uvijek kažem, ja mnogo više vjerujem u zrelost građana nego u njihovu naivnost. I zbog toga ja sam siguran da će oni na pravi način prepoznati iskrenost kod svih tih predloga, a bogom i u pojedinim slučajevima i principijelnost. Kada je taj drugi paket, ja samo ću kratko iskoristiti priliku, jer nisam ni htio da bar jačim da su neke stvari koje sam predlagao usvojene, jer ja ovo ne shvatam kao političku borbu. Ovo je vrijeme borbe za život, odnosno borbe za zdravlje. Kakva politička borba? Za neko misli da će za 2-3 mjeseca neko se sjećati što je neko predložio ili da li je tad ubrao neki politički poen. Pa to je, ljudi, potpuno nebitno u ovom periodu. Ali koristim priliku, i tu je ministar Purišić, mislim da sam osoba koja ga je najviše zvala u prethodnih 15 dana, jer je bila ta inicijativa oko srazmjernih penzija, nije bilo lako to definisati u administrativnom smislu i zaista zahvaljujem mu se što je našao način da tu jednu vrstu inicijative, koja nije bila samo moja nego i drugih subjekata, ali ja sam vjerojatno bio najuporniji kod njega, što je uspio da nađe način da se isplati ta jednokratna pomoć, to je 5800 korisnika. Ja sam dobijao upite od njih, imate ljude koji po 80 eura mjesečno primaju. Također mi je drago da se našo rješenje za lica sa invaliditetom, bilo i tu određenih izazova kod ostvarivanja njihovih prava, jer ne rade socijalno-ljekarske komisije, ali nađe način kroz socijalni karton koji neki toliko kritikuju, po automatizmu im je kroz socijalni karton produženo to pravo. Eto koliko je važan projekat socijalnog kartona, ali također i sad sve pozivam i one koji treba prvi put da ostvare da podnesu zahtjev. Bez obzira što ne rade socijalno-ljekarske komisije, naći će se način da im se ti zahtjevi obrade. I drugi dio moga pitanja tiče se koliko je sredstava potrebno u ovoj godini za sve pakete mjera. I bilo je oko toga dosta priča. Ako upoređujete procenat GDP-a iz drugih zemalja, morate da znate da se tamo računaju mjere direktne i indirektne podrške. I nemojte da manipulišete kad kažete u nekoj zemlji je 10% GDP-a, ako nas uzmete samo direktnu podršku da računate. Ne, tamo i računate i direktna podrška, i krediti, i odlaganje porezi, i doprinos, znači cjelokupni set mjera. Za sad. I pitanje je da li je... Tačno. Pitanje je da li je dovoljan paket mjera? Pa mi smo svi svjesni, nijedan paket mjera neće biti dovoljan. Jer nećemo moći da spriječimo ogromne negativne posljedice ove epidemije. Odnosno, nećemo moći svakoga ko je pogođen da mu na adekvatan način pomogne. Ne to mi, nego neće moći niko. Samo trebamo da nađemo realnu mjeru, odnosno najodrživiju mjeru podrške građanima
i građanima i privredi. I veoma je važno u kontekstu cijele priče govoriti o tome koji je naš kapacitet u ovom trenutku. Ja sam juče diskutovao i kažem, ne politički, možda to nije bilo oportuno, ali rekao, poštovani građani, ovo zahtijeva otvoren, iskren dijalog sa vama. Ja mislim da je nama najveći izazov da ove godine isplatimo redovne penzije u iznosu kakav je sad, redovna socijalna davanja u iznosu kakav je sad i da finansiramo zdravstvo i obrazovanje kako smo ga planirali budžetu. To je najveći izazov, a za to nam treba milijarda eura. A da vas posjetim, ta milijarda eura je bila 60% planiranih ukupnih izvornih prihoda u budžetu, ali planiranih prije korone. A vi već sad smo svjesni da ne možemo ostvariti 1,7 milijardi prihoda od poreza i doprinosa. Pa već vidimo da u april imamo pad od 22%, odnosno 30 miliona. Prema tome, nama će glavni izazov biti da postojeće usluge pružimo na taj način. A sve dodatno je dodatni plus. Ali on zavisi od privrede. E zbog toga treba da bude fokus na podršku privrede. Privreda puni budžet. Ako mi ne pomognemo privredi, nema ni plata, ni penzija, ni socijale. Jer vam kažemo, 2,6 milijardi budžeta, 1,7 milijardi su porezi i doprinosi. A njih dominantno čine porezi i doprinosi od strane privrednih subjekata, odnosno zaposlenih u njima. I važno je, i pričamo o GDP-u, bit će recesija. Evo, danas izašao podatak Svjetske banke, pesimističniji nego ranije. Ako pad u turizmu bude 1/3, -5,6, a ako bude 1/2, -9. I pune nepoznanica kod GDP-a. Pašće i lična potrošnja, vas posjećam da je ona 74% GDP-a. Pašće i investicije, prihodi od turizma koji generišu preko 1 milijardu eura. Od kojih je 67% u trećem kvartalu, jul, avgust i septembar. Ja negdje mi novinarka pitala koji procenat pada očekujete. Ja sam rekao, nadam se da neće biti veći iz recesije iz 2009. A to je -5,7. Ali na sve posjećam da je u 2009. javni dug bio 38% GDP-a. Nešto preko 1 milijardu. Sad je blizu 4 milijarde, blizu 80%, što će učinkovitost svih intervencija činiti znatno manjom nego onom iz 2009. godine. I zbog toga je važno da sagledamo sve aspekte kad govorimo o održivosti svih mjera koje predlažem. Najlakše je uraditi ovo, ajmo 100-200 miliona odmah. I što ćemo za 3 mjeseca? Neko će ih potrošiti, a za 3 mjeseca će biti na birovu rada, pa će živjeti od socijale od 80 eura. Prema tome nama mora prioritet na prioritetima da bude da očuvamo postojeća radna mjesta. I čitao sam povodom zaduživanja i Fiskalni savjet Srbije, koji izuzetno cijenim, tamo su nevjerovatni stručnjaci, koji je rekao da će to biti najveći izazov kad je u pitanju Srbije, će se povećati budžetski deficit, jer će morati 3,5 milijarde za finansiranje fiskalnog deficita, jer će morati 3 milijarde za finansiranje postojećeg duga. Pitanje je koliko ćemo morati mi. Ministar Radunović, čiju stručnost izuzetno cijenim, je izjavio da će negdje po sadašnjim projekcijama 350 do 400 miliona eura biti manjak u kasi, odnosno manjak prihoda. Mi imamo onih 250 miliona potencijalno zaduženje gdje je Svjetska banka dala garanciju, očekujemo toko maja pod povoljnijim uslovima zahvaljujući toj garanciji Svjetske banke. Sada se vratimo pola godine unazad za ono zaduženje od 500 miliona kad smo bili kritikovani. Zamislite da se tada po tim uslovima nismo zadužili, kako bi sad vratili 400 miliona dospjelog duga u ovoj godini, ali je pitanje koliko ćemo moći da se zadužimo i kako ćemo moći. Jedno je što mi svi hoćemo da se zadužimo, ali hoće i cijeli svijet. Cijeli naš region hoće da se dodatno zaduži. Evo, Slovenija je 7. aprila 2 milijarde duga kroz takozvane korona obveznice. Ali znate što je problem? I kreditori tu razmišljaju. Prvo daju prioritet onima koji imaju najbolji kreditni rejting, jer su za njih sigurni da će vjerovatno vratiti. Pa onda gledaju na ostale. Tako da je jedno naša želja da se zadužimo, a drugo je mogućnost kroz razgovor sa finansijskim institucijama da li ćemo moći, u kojem iznosu, što je najvažnije, u kojem procentu. I za ovaj prvi razgovor malo odudara od ove teme, ali
i o tome je bilo dosta oprečnih razmišljanja, gdje se svi zahvaljujemo donatorima i zaboravljamo ponekad i volontere, ali je važno da se dobiju informacije i daju se oko toga kako se troše sredstva donacije. Bilo je raznih oprečnih mišljenja. Dobronamjernih, nedobronamjernih, najmanje je važno. Pa bi dobro bilo da i u tom dijelu vi kao predsjednik vlade kažete par riječi o tome na koji način se troše donacije koje su brojni građani uputili ka nacionalnom koordinacionom tijelu i gdje smo, čini mi se, u ovoj situaciji pokazali onu iskrenu solidarnost, jer vraćam se na onaj početak, ovo je najmanje politička borba, ovo je borba za zdravlje nacije. Zahvaljujem. Hvala, poslaniče Muguša. Predsjedniče vlade, izvolite. Hvala vam, predsjedniče. Uvaženi poslaniče Muguša, dozvolite mi da kao ne samo predsjednik vlade, nego kao stariji čovjek vam kažem bez ustezanja da pametno i mudro govorite. I zbog toga mi je drago što ću imati priliku da na ove teme danas sa vama diskutujem. Dakle, slažemo se da je postoje brige o zdravlju naših građana najvažniji oporavak naše ekonomije i briga o standardu naših građana. Dakle, to je zadatak i odgovornost vlade, ali i svih sudionika privredne aktivnosti, posebno u okolnostima krize poput ove koja nas je zadesila i čije posljedice još ne sagledavamo ili nijesmo u stanju da ih u potpunosti sagledamo. Vlada nastoji da pravovremeno i sveobuhvatno podrži privredu i, kao što znate, do sada su donijeta dva paketa mjera. Dozvolite da ponovim, iako ste u toku. Oni imaju za cilj stvaranje uslova za očuvanje ekonomskog potencijala Crne Gore, očuvanje radnih mjesta, odnosno materijalnog položaja našeg čovjeka kao najvrednijeg resursa. Dakle, naša politika nije politika davanja i poklona i preživljavanja, nego politika razvoja i izvjesne budućnosti. I odmah na početku da kažem, već se radi na trećem paketu ekonomskih mjera i podrška države će biti nesporna i ona je sasvim izvjesna. Ali da budem direktan, u narednoj fazi ključnu ulogu će imati finansijski sektor. Razvoj savremene tržišne ekonomije neraskidivo je vezan za razvoj bankarskog i finansijskog sektora i kriza koja je počela, sa kojom ćemo se tek suočavati, izvorno nije ekonomska i za njeno prevazilaženje od presudnog značaja će biti uključivanje bankarskog sektora. Država ne može i ne treba da bude sama na zadatku oporavka ekonomije i očuvanja privredne supstance. Naprotiv, podrška privrednim subjektima jeste interes komercijalnih banaka. Nema stabilnost ni za bankarski sistem ukoliko prijeteća nelikvidnost ugrozi zdravo tkivo naše privrede. U tom slučaju svi bi bili na gubitku. Dakle, Centralna banka, Ministarstvo financija, komercijalne banke, investicijno-razvojni fond za sada su najpotrebniji privredi. Zbog toga u pogledu ekonomskog opredeljenja treba da budu jedno i zajedno. Kao što vidite, vlada se uspješno nosi sa teretom vremena u kojem živimo. Mjerama koje smo preduzeli i na kojima i dalje radimo, nastojimo da zaštitimo ekonomske interese privrede i građana. To je dio i naših ukupnih nastojanja u stvaranju novog, unaprijeđenog poslovnog ambijenta kao preduslova ubrzanog razvoja poslije krize. Zbog toga očekujem da će poslovna zajednica prepoznati šanse za veća ulaganja u realni sektor i u proizvodne djelatnosti. Dozvolite mi ovdje da iskočim za trenutak od pripremljenog odgovora. Ovih dana u kontinuitetu dobijamo brojne inicijative i predloge. One se najčešće svode na to izdvojite toliko novca i podijelite. Nažalost, takve inicijative dobijamo i od naših socijalnih partnera. Ne ubrajam u to sindikate, jer to i jeste negdje priroda njihovog interesa. Ali takve zahtjeve dobijamo i od privrednih udruženja, od Unije poslodavaca, od Privredne komore, od udruženja menadžera. Ovo je vrijeme kada treba više kreativnosti i napora da ono što uvozimo proizvedemo u Crnoj Gori. Pokazali smo da to možemo. Pokazali smo da imamo znanja za to. Ali nam je potrebno samo novo pregnuće. Dakle, pozivam sve te naše partnere, uvažene partnere, da predlože projekte na osnovu menadžerskog i poslovnog znanja u kompanijama.
da neke projekte pokrenemo, a da vlada obezbijedi novac da ih isfinansira. Zašto ne mogu crnogorske kompanije napraviti konzorcijum o otvaranju, izgradnji i otvaranju cementare u Pljevljima? Da ne uvozimo ni jedan kilogram cimenta, da ne uvozimo ni jednu ciglu, da ne uvozimo kreč, da ne uvozimo opeku, da zapošljavamo ljude i trošimo 17 miliona tona sirovine koja je na jednom mjestu lagerovana. Ili zašto da farmaceutske kompanije ili veliki dobavljači ne pokrenu ili ne zatraže podršku za pokretanje proizvodnje za opremu koja je neophodna zdravstvu, zaštitnu i svaku drugu. Zašto moramo na našim putevima, autoputu i drugim putevima, sve što je galanterija koja je neophodna za to uvoziti iz inostranstva, kada možemo to proizvoditi, na primjer, u Metalcu ili negdje drugo. Takve inicijative, takvi projekti, takvi ekonomski elaborati su potrebni vladi, a vlada će naći pare da ih isfinansira. Želim da u parlamentu svi učinimo napor i napravimo pritisak na naše nesporno znanje i sposobnost da preokrenemo način razmišljanja u onome što je naša stvarna ekonomska potreba i naš potencijal. Ne samo u resursima, nego i u ljudima koje imamo. Dakle, nova ekonomska epoha mora započeti, kao što sam rekao, proizvodnjom i usvajanjem filozofije ekonomskog patriotizma. Da proizvodimo i pronalazimo kupce za ono što smo proizveli. Da se proizvedeno ima plasman, da za proizvedeno ima plasman na domaćem tržištu. I dakle, vlada će u okviru ingerencija koje stoje na raspolaganju raditi na tome i u budućem periodu. Uloga države u ukupnom društvenom razvoju nije mala, ali stvari nosioci ekonomskog razvoja su privrednici, od preduzetnika do korporacije i baš u prethodnom osvrtu sam na to i mislio. Zbog toga ponavljam da je stečeni kapital mrtav kapital ukoliko nije reinvestiran. Od njega niko nema koristi, pa ni sami vlasnici. Ovo je istovremeno i šansa i obaveza za velike vlasnike kapitala i akumuliranog profita. Uvaženi poslaniče, okolnosti uzrokovane pandemijom virusa na globalnom nivou uzrokovaće pad GDP-a, o tome se već govorili, sa čim će se suočiti i Crna Gora. Projekcije nijesu optimističke. Nemogućnost, a ja želim da se ne ostvare. Nemogućnost da se privredna aktivnost odvija u punom kapacitetu rezultiraće smanjenim prihodima budžeta, dok će na drugoj strani biti neophodno obezbijediti sredstva za finansiranje mjera za saniranje posljedica epidemije na privredu. Sve ovo zahtijeva donošenje rebalansa budžeta za 2020. godinu, kojim će se stvoriti dodatni fiskalni prostor za realizaciju mjera podrške privredi i građanima. Shodno zakonu budžetu za 2020. godinu, planiran je deficit budžeta na nivou od 1% GDP-a, što je trebalo biti potvrda postignutih ciljeva i ostvarenih rezultata kroz fiskalnu konsolidaciju prethodne tri godine o kojoj ste govorili. Također, sredstva za finansiranje ovogodišnjeg budžeta u potpunosti su bila obezbijeđena kroz akumulirane depozite iz prethodne godine. Ipak, nove okolnosti zahtijevaju revidiranje postojećih budžetskih planova, jer će očekivano smanjenje budžetskih prihoda i finansiranje mjera podrške privredi dovesti do povećanja deficita budžeta, a što posljedično zahtijeva i dodatna sredstva za njegovo ostvarivanje. Crna Gora je zbog svoje promišljene ekonomske politike neposredno prije izbijanja pandemije dobila garanciju Svjetske banke u iznosu od 80 miliona eura koja će obezbijediti povoljno zaduženje od najmanje 250 miliona eura. Na ovaj način, zahvaljujući našoj reputaciji kod međunarodnih kreditora, olakšat će se pristup finansijskim tržištima i obezbijediti najznačajniji iznos sredstava neophodnih za finansiranje budžeta u 2020. godini. Barem tako mislim i tome se nadam, a slažem se sa vama da će biti puno zahtjeva i da je pitanje ko će imati pristup i kojim redosledom. Dakle, pored navedenog, dio sredstava bit će obezbijeđen kroz kreditnu podršku MMF-a kao i Evropske komisije. Konkretno u ovom trenutku pregovara se za obezbijeđenje sredstava u iznosu od 508 miliona eura. Od navedenog iznosa 455 miliona eura će biti obezbijeđeno kroz kreditne aranžmane, dok je 53 miliona eura obezbijeđeno iz donacija Evropske unije. Razgovori se vode kako sa domaćim, tako i sa inostranim finansijskim institucijama. Ministarstvo financija je u svakodnevnoj komunikaciji sa Svjetskom bankom, Evropskom komisijom, Međunarodnim monetarnim fondom, Evropskom bankom za obnovu i razvoj, Evropskom investicionom bankom i Razvojnom bankom Savjeta Europe.
Kod svih ovih adresa postoji spremnost za definisanje paketa podrške Crnoj Gori u cilju smanjivanja socioekonomskih posljedica koje su nastale usled epidemije. Od Evropske komisije očekuje se finansijska podrška od okvirno 60 miliona eura. U skoro definisanju uslova korišćenja tih sredstava, Evropska komisija je već odobrila se sredstva IPA aranžmana u iznosu od 53 miliona eura preusmjere i iskoriste za realizaciju tekućih urgentnih potreba u oblasti zdravstva, podrške privredi i građanima. Ne zaboravimo i da smo jedina zemlja u regionu koja je donijela strategiju pametne specijalizacije. Sada imamo dobru priliku za njenu primjenu. Svako ko ima ideju i projekat koji može doprinijeti ekonomskom razvoju Crne Gore, imaće sredstva da taj projekat i realizuje. Kao što sam rekao, naša nova ekonomska rješenja moraju biti zasnovana na potencijalima koje imamo u poljoprivredi, zelenoj energetici, turizmu, ekonomiji znanja i digitalnoj ekonomiji. Prethodna dva mjeseca su nam pokazala da naš sistem može biti znatno efikasniji i brži, da se problemi mogu rješavati i satno, a ne dnevno i sedmično. A uvjerili smo se i u efikasnost nemalo broja institucija u mjeri značajno većoj od očekivane. Vjerujem da ćemo i na ovom kratkom, ali izuzetno dragocjenom iskustvu, kreirajući novi ekonomski pristup, još uspješnije odgovoriti izazovima novog vremena koje je već pred nama ili u kojem smo već. Postavili ste, razumio sam, i dopunsko pitanje koje se tiče finansijskih donacija nacionalnom koordinacionom tijelu. Ukupne finansijske donacije nacionalnom koordinacionom tijelu do danas iznose oko 8 miliona eura, tačnije 7 miliona i 920 hiljada eura. Stanje na računu nacionalnog koordinacionog tijela je 6 miliona i 163 hiljada eura. Do danas je potrošeno 1 milion i 757 hiljada eura. Struktura utrošenih sredstava su Crveni krst i nabavka hrane 600 hiljada eura. Dakle, ovdje vidimo da se ova politika realizuje suprotno onome što nam je rečeno u okviru prvo poslaničko pitanje. Nabavka medicinske opreme, respiratori 600 hiljada eura, materijal za testiranje 186 hiljada eura, opremanje privremenih potrebna i lagerovat ćemo ovaj sredstvo i opremu za, ne daj Bože, za drugi put. Dakle, uplate pojedinim zdravstvenim ustanovama po iskazanim očekivanjima donatora 145 hiljada eura. Pored finansijske podrške dobijena je veoma izdašna i značajna robna podrška brojnih donatora, medicinska zaštitna oprema i uređaj, brojni hotelski i drugi smještajni kapaciteti besplatno su stavljeni na raspolaganje za potrebe karantina i za smještaj medicinskih radnika, podrška u hrani, druga važna i vrijedna oprema. Donacije su pristizale i ovih dana i pristižu ovih dana sa svih meridijana. Probudila se energija solidarnosti i saradnje u cijelom društvu. Brojnih građana Crne Gore, privrednih subjekata, brojnih institucija, stranih investitora i nezaobilazno, kao mnogo puta do sada, naše brojne dijaspore. U ovaj pregled nijesu uključena značajna financijska i robna podrška naših evropskih i euroatlantskih i drugih međunarodnih partnera. I ovom prilikom svima u ime države želim da kažem veliko hvala. Kao izraz odgovornosti i zahvalnosti za svaki uplaćeni euro i svaku robnu donaciju, nezavisno od njene vrijednosti, Vlada i nacionalno koordinacijalno tijelo su imali posebno odgovoran odnos prema evidentiranju i potrošnji svih donacija. Sa željom i potrebom da nakon ove epidemije izađemo još spremniji za buduće izazove ovog tipa i sa posebnom željom sjećanja na ovako izraženu solidarnost svih donatora, Vlada će donijeti odluku da ukupni financijski iznos donacije bude usmjeren na izgradnju i opremanje najsavremenije infektivne klinike u Podgorici. To će biti nova institucionalna snaga Crne Gore, simbol solidarnosti i saradnje svih, prije svega građana Crne Gore, koji su dali svoj ključni doprinos u odgovoru na ovaj izazov i drugih brojnih donatora. U temelje te klinike bit će upisano svako ime, svakog onog koji se svojom podrškom upisao u ovaj naš zajednički simbol humanosti i patriotizma. Do sada utrošena sredstva sa računa Nacionalne komisije, Nacionalnog koordinacionog tijela, bit će refundirana iz sredstava budžetske rezerve. Dakle, 1 700 000 eura potrošenih za ove namjene iz budžetske rezerve vratit ćemo Nacionalnom koordinacionom tijelu i usmjeriti ih sve za izgradnju nove infektivne klinike u Podgorici i već sam dao nalog direktoru Direkcije javnih radova da započne pripreme radi početka radova na klinici u ovoj godini. Hvala na pažnju.